Hapšenja u Banja Luci, Prnjavoru i Kotor Varošu. SIPA je jutros uhapsila 6 lica zbog sumnje da su počinili ratni zločin u Kotor Varošu. Za borce i institucije srpske, to je nova demonstracija sile pravosuđa Bosne i Hercegovine. Ispred zgrade SIPE u istočnom Sarajevu je Gvozden Šarac, u Kotor Varošu Ljubica Kovačev. Gvozdene, ko su uhapšeni? Po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, SIPA je uhapsila Slobodana Župljanina, Boška Peulića, Aleksandra Petrovića, Manojla Tepića, Janka Trivića i Nedeljka Đekanovića zbog sumnje da su počinili zločin protiv čovečnosti na prostoru Kotor Varoša u periodu 1992-1994. godina. Terete se da su u tom periodu bili na visokim vojnim i civilnim funkcijama, te da su navodno učestvovali u progonu civilnog stanovništva, ubistvima, ubijanju, nezakonitom protjerivanju i mučenjima. Riječ je u predmetu u kojem je istraga prvo otvorena još u Haškom tužilaštvu, a potom je prebačeno ovdje u tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Evo što su danas rekli i u SIPI i u tužilaštvu BiH. Postupajući po naredbama suda Bosne i Hercegovine, policijski službenici SIPE jutro su također izvršili pretrese stambenih i drugih objekata koje koriste osumnjičene osobe s ciljem pronalaska i privremenog oduzimanja predmeta koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku. Navedene aktivnosti rezultat su višemjesečne i sveobuhvatne istrage u kojoj su tužitelji i stručno osoblje tužiteljstva BiH ispitivali više stotina svjedoka te proveli veći broj dana na terenu u intenzivnom prikupljanju dokaza. Među navedenim osumnjičenim ima osoba koje imaju državljanstvo Srbije, te će zbog toga za određen broj osumnjičenih biti zatražena mjera pritvora kako bi se osiguralo njihovo prisustvo tijekom postupka. Uz oštre osude, hapšenje šestorice Srba u Republici Srpskoj smatraju još jednom diskriminatorskom akcijom Agencije za istrage i zaštitu i tužilaštva BiH. Idemo do Kotor Varoša, Ljubice. Osude stižu iz boračkih organizacija, ali i republičkih institucija. Tako je. Opštinska boračka organizacija ovdje u Kotor Varošu najstrože osudila rad tužilaštva BiH. Zbog njihovog selektivnog pristupa pravdi uhapšeno je 6 izuzetno čestitih i sposobnih ljudi koji svojim radom i ponašanjem su zaslužili poštovanje, kažu u boračkoj organizaciji Republike Srpske. Veterani Srpske poručuju što hitnije sprovesti referendum o radu suda i tužilaštva BiH. Kritike na račun rada BiH pravosudnih institucija stižu iz Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske. Ovaj postupak dovodi u pitanje legalitet i legitimitet suda i tužilaštva BiH. Pogledajmo i prilog. Slobodan Župljanin, Boško Peulić, Aleksandar Petrović, Manojlo Tepić, Janko Trivić i Nedeljko Đekanović. Sve šestorici se pripisuje velika zasluga za odbranu srpskog naroda u proteklom ratu. Časni i odgovorni nikada nisu učinili ni jedan korak suprotno pravilima ratovanja po Ženevskoj konvenciji, poručuju iz Borsa. A onda BiH pravosudna institucija koja godinama selektivno dijeli pravdu odluči da upravo na njima demonstrira svoju moć. Ljudi koji su bili časni prije rata i u toku rata i poslije rata dokazali se kao časni ljudi, pošteni, ugledni privrednici, ugledni građani opštine Kotor Varoš. I činim se da je ciljano uzmano iz srpskog naroda, da je ciljano uzeli ono što je najbolje i što je najljepše. Ovakva praksa se nažalost ukorijenila u proteklih 20 godina. Dijeli se nepravda i selektivna pravda, kažu u Republičkoj boračkoj organizaciji. Poručuju, na jučerašnja hapšenja trojice Bošnjaka u Goraždu odgovoreno je sa duplo više uhapšenih Srba. Nikakve nema dileme da je rad tužilaštva i suda potpuno nepravedan, neselektivan i da se više ne može tolerisati. Oblik kako to moramo se izboriti da to ne bude tako, prepuštamo onima koji su izabrani, ali moramo naći odgovor. Ako je to referendum, referendum. A upravo je to način borbe protiv nepravde koju dijeli sud i tužilaštvo BiH, smatraju veterani i organizacija porodica poginulih i zarobljenih civila Srpske. Kao van Dejtonskim tvorevinama, ovim institucijama poručuju da više ne izdaju naloge za hapšenja Bošnjaka i Hrvata, jer Srbe to očigledno uvijek desetrostruko više košta. Osude stižu iz Ministarstva za boračka pitanja. To je jedna, nažalost, ustaljena praksa. To su ukorijenjene navike posljednjih 20 godina na ovom prostoru da se pokuša okriviti srpski korpus i srpski čovjek za ono sve što se dešavalo. To nije dobro, to nije dobar način, to nije dobra poruka i mislim da svi mi kao ljudi, neovisno koje pripadnosti, kao građani i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, moramo takav način osuditi. Ne hapse se visoko pozicionirani Bošnjaci, a svi znamo da su rokovi u strategiji za rad na predmetima ratnih zločina definisali da se najsloženiji predmeti procesiraju do kraja 2015. godine. Očigledno ne postoji želja da se procesiraju zločina Srbima, već da to tužilaštvo služi isključivo da ganja Srbe
za takozvane zločine nad Bošnjacima i Hrvatima. Očigledno je da sudi tužilaštvo BiH dijele pravdu kako im odgovara, jasan je glas iz Republike Srpske. Diskriminatorsko ponašanje prema Srbima traje godinama, a cilj je odavno jasan. Kreirati istinu tako da odgovara onom ko kontroliše tužilaštvo BiH i utvrditi navodni karakter rata onako kako to njima odgovara.